Kur'an, 8. glava, Al-Anfal, Plijen, Medina, 75 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Pitaju te o plijenu, reci, plijen pripada Allahu i poslaniku. Zato se bojite Allaha i izgladite međusobne razmirice i pokoravajte se Allahu i njegovu poslaniku. Ako ste pravi vjernici, pravi vjernici su samo oni čija se srca strahom ispune kad se Allah spomene, kad im se riječi njegove kazuju. Vjerovanje im učvršćuju i samo se na gospodara svoga oslanjaju. Oni koji molitvu obavljaju i dio od onoga što im mi dajemo udjeluju, oni su zbilja pravi vjernici. Njih počasti i oprost i obilje plemenito kod gospodara njihova čekaju. Tako je bilo i onda kada te gospodar tvoj s pravom iz doma tvoga izveo, što jednoj skupini vjernika nikako nije bilo po volji. Raspravili su se s tobom u borbi, iako im je bilo očito da će pobjediti. Nekima od njih je izgledalo kao da se na oči svoje u smrt gone. I kada vam je Allah obećao da će vaša biti jedna od dvije skupine, a vi ste više voljeli da vam padne šaka ona koja nije bila naoružana, Allah je htio da rečima svojim istinu utvrdi i nevjernike u korijenu istrijebi. Da istinu utvrdi i neistinu uništi. Makar to ne bilo mnogobošcima po volji. I kada ste od gospodara svoga pomoć zatražili, on vam se odazvao. Poslaću vam u pomoć 1000 meleka koji će jedni za drugim dolaziti. Allah je to zato učinio da bi vas obradovao i da bi se time srca vaša umirila. A pobjeda je samo od Allaha. Allah je zaista silan i mudar. I kad je on učinio da se radi sigurnosti svoje u san zavedete i s neba vam kišu spustio da bi vas njome očistio i da bi od vas šeitanovo uznemiravanje odstranio i da bi srca vaša jakim učinio i njome korake učvrstio. Kada je gospodar tvoj nadahnuo meleke, ja sam s vama, pa učvrstite one koji vjeruju. U srca nevjernika ja ću strah uliti, pa ih vi po šijama udarite i udarite ih po prstima. Zato što se suprotstavljaju Allahu i poslaniku njegovu. Onoga ko se suprotstavlja Allahu i poslaniku njegovu, Allah će zaista strašno kazniti, kazna vam je to, pa je iskusite. A nevjernike čeka patnja u ognju. O nevjernici, kada se s nevjernicima sukobite, a njih nastupa mnogo, leđe im ne okrećite. Onaj koji im tada leđa okrene, osim onog koji se povuče s namjerom da se ponovo bori ili drugoj četi pristupi, vratit će se natovaren Allahovom srdžbom. Prebivalište njegovo bit će džehenem, a užasno je on boravište. Vi njih niste ubijali nego Allah. I ti nisi bacio kad si bacio nego je Allah bacio, da bi vjernike lijepom kušijom iskušao. Allah zaista sve čuje i sve zna. Tako vam je to bilo i da bi Allah lukavstva nevjernika oslabio. Ako ste se molili da pobjedite, pa došla vam je eto pobjeda. A da se okanite, bolje bi vam bilo i ako se ponovo vratite, mi ćemo se ponovo vratiti. I nimalo vam neće koristiti tabor vaš. Ma koliko brojan bio, jer je Allah na strani vjernika. O vjernici, pokoravajte se Allahu i njegovu poslaniku i ne napuštajte ga. Da vi slušate što on govori i ne budite kao oni koji govore slušamo, a ne slušaju. Najgora bića kod Allaha su oni koji su gluhi i nijemi i koji neće da shvaćaju. Da Allah zna da od njih može biti ikakva dobra. Učinio bi da čuju, a da je učinio i da čuju, oni bi se opet okrenuli jer oni inače glave okreću. O vjernici, odazovite se Allahu i poslaniku kad od vas zatraži da činite ono što će vam život osigurati. I neka znate da se Allah upliće između čovjeka i srca njegova i da ćete se svi pred njim sakupiti. Izbjegavati ono što će dovesti do smutnje koja neće pogoditi samo one među vama koji su krivi. I znajte da Allah strašno kažnjava. I sjetite se kada vas je bilo malo, kad ste na zemlji bili potlačeni. Bojali ste se da vas ljudi ne pohvataju, pa vam je on sklonište dao i svojom pomoći vas pomogao i plijenom vas opskrbio da biste bili zahvalni. O vjernici Allaha i poslanika, ne varajte i svjesno međusobnom povjerenje ne poigravajte.
proigravajte. I neka znate da su bogatstva vaša i djeca vaša samo iskušenje i da je samo Allaha nagrada velika. O vjernici, ako se budete Allaha bojali, on će vam sposobnost darovati, pa ćete istinu od neistine moći rastaviti i preko ružnih postupaka vaših će preći i oprostiti vam. Allahova dobrota je neizmjerna. I kad su ti nevjernici zamke razapinjali da bi te u tamnicu bacili ili da bi te ubili ili da bi te prognali, oni su zamke pleli, a Allah ih je ometao, jer Allah to najbolje umije. Kada im se riječi naše kazuju, govore, već smo čuli, da, hoćemo i mi bismo tako nešto rekli. To su samo izmišljotine naroda drevnih. A kad su oni rekli, Bože, ako je ovo zbilja istina od tebe, ti pusti na nas kamenje s neba kao kišu ili nam pošalji patnju nesnosnu. Allah ih nije kaznio, jer si ti među njima bio, i Allah ih neće kazniti sve dok neki od njih mole da im se oprosti. A zaslužuju da ih Allah kazni kad brane drugima pristup častome hramu, a oni nisu njegovi čuvari. Čuvari njegovi trebaju biti samo oni koji se Allah boje, ali većina njih ne zna. Molitva njihova pored hrama svodi se samo na zviždanje ili pljeskanje rukama, zato kaznu iskusite jer ne vjerujete. Oni koji ne vjeruju troše imanja svoja da bi od Allahova puta odvraćali. Oni će ih sigurno utrošiti, zatim će zbog toga žaliti i na kraju će pobjeđeni biti. Oni koji ne budu vjerovali u džehennem će biti protjerani. Da bi Allah dobre od nevaljalih odvojio i da bi nevaljale jedne na druge naslagao, a onda ih sve u gomilu zbio i u džehennem bacio, oni će doista biti izgubljeni. Reci onima koji ne vjeruju, ako se okane, bit će im oprošteno ono što je prije bilo. A ako se ne okane, pa zna se šta je s drevnim narodima bilo. I borite se protiv njih dok mnogobožstvo ne iščezne i dok samo Allahova vjera ne ostane. Ako se oni okane, pa Allah dobro vidi šta oni rade. A ako leđa okrenu, znajte da je Allah vaš zaštitnik. A divan je on zaštitnik i divan pomagač. I znajte da od svega što u borbi zaplenite jedna petina pripada Allahu i poslaniku, i rodbini njegovoj, i siročadi, i siromasima i putnicima, ako vjerujete u Allaha i ono što smo objavili robu našem na dan pobjede, na dan kada su se sukobile dvije vojske, Allah sve može. Kada ste vi bili u dolini bližoj, oni u daljini daljoj, a karavana niže vas. O vremenu borbe ne biste se dogovorili i da ste se dogovarali, ali se ona dogodila da bi Allah dao da se ispuni ono što se moralo dogoditi. Da nevjernik ostane nevjernik poslije očigledna dokaza i da vjernik ostane vjernik poslije očigledna dokaza. Allah doista sve čuje i sve zna. Kad ti Allah u snu pokazao da je njih malo, a da ti je pokazao da ih je mnogo, vi biste duhom klonuli i oboju se raspravljali, ali je Allah spas ukazao. On dobro zna svačije misli. A kad ste se sukobili, u očima vašim on ih je prikazao u malom broju, a vas u očima njihovim također u malom broju. Da bi Allah dao da se ispuni ono što se moralo dogoditi, a Allahu se sve vraća. O vernici, kada se s kakvom četom sukobite, smjeli budite i neprestano Allaha spominjite da biste postigli što želite. I pokoravajte se Allahu i poslaniku njegovu. I ne prepirite se da ne biste klonuli i bez borbenog duha ostali. I budite izdrživi jer Allah je zaista na strani izdrživih. I ne budite kao oni koji su da se pokažu svijetu nadmeno iz grada svoga izišli da bi od Allahova puta odvraćali, a Allah dobro zna ono što oni rade. I kada im je šejtan kao lijepe njihove postupke predstavio i rekao, niko vas danas ne može pobijediti, ja sam vaš zaštitnik. Onda je on, kada su se dva protivnička tabora sukobila, natrag uzmaknuo i rekao, ja nemam ništa s vama. Ja vidim ono što vi ne vidite i ja se bojim Allaha, jer Allah strašno kažnjava. Kada su licemeri i oni čija su srca bolesna govorili, ove je obmanula vjera njihova, onaj ko se u Allaha pouzda, Allah je zaista silan i mudar. A da si samo vidio kad su meleki nevjernicima dušu uzimali, po licima ih njihovim iz straga udarali, iskusite patnju u ognju. To je za ono što ste rukama svojim pripremili, jer Allah nije nepravedan robovima svojim. Tako je bilo i sa faraonovim ljudima i onima prije njih. U Allahove dokaze nisu vjerovali, pa ih je Allah zbog grijehova njihovih kaznio. Allah je uistinu moćan i strašno kažnjava.
To je zato što Allah neće lišiti blagostanja narod kome ga je podario, sve dok se on sam ne promijeni. Allah sve čuje i sve zna. Tako je bilo i sa faraonovim ljudima i onima prije njih. Dokaze gospodara svoga nisu priznavali, pa smo ih mi zbog grijehova njihovih uništili, a faraonove ljude smo potopili. Svi su oni nevernici bili. Najgora bića kod Allaha su oni koji poriču, oni koji neće da vjeruju, oni s kojima ti ugovore sklapaš, pa oni svaki put, ne bojeći se posljedica, krše ugovor svoj. Ako se u borbi s njima sukobiš, tako ih razjuri da se opamete oni koji su iza njih. Čim primijetiš vjerolomstvo nekog plemena, i ti njemu isto tako otkaži ugovor. Allah uistinu ne voli vjerolomnike. I neka nikako ne misle oni koji ne vjeruju da će se spasti. Oni doista neće moći umaći. I protiv njih pripremite koliko god možete snage i konja za boj, da biste time zaplašili Allahove i vaše neprijatelje. I druge osim njih. Vi ih ne poznajete. Allah ih zna. Sve što na Allahovom putu potrošite, naknađeno će vam biti. Neće vam se nepravda učiniti. Ako oni budu skloni miru, budi i ti sklon i pouzdaj se u Allaha, jer on uistinu sve čuje i sve zna. Ako te htjedu prevariti, pa tebi je doista dovoljan Allah. On te podržava svojom pomoći i vjernicima. I on je sjedinio srca njihova. Da si ti potrošio sve ono što na zemlji postoji i ti ne bi sjedinio srca njihova, ali ih je Allah sjedinio. On je zaista silan i mudar. O vjerovjesniče, Allah je dovoljan tebi i vjernicima koji te slede. O vjerovjesniče, bodri vjernike na borbu. Ako vas bude 20 izdržljivih, pobjedit će 200. A ako vas bude 100, pobjedit će 1000 onih koji ne vjeruju. Zato što su oni ljudi koji ne shvaćaju. Sada vam Allah daje olakšicu. On zna da ste izmoreni. Ako vas bude 100 izdržljivih, pobjedit će 200. Ako vas bude 1000, pobjedit će Allahovom voljom 2000. Allah je uz one koji su izdržljivi. Nijednom vjerovjesniku nije dopušteno da drži sužnje dok ne izvojuje pobjedu na zemlji. Vi želite prolaz na dobro ovoga svijeta. Allah želi onaj svijet. Allah je silan i mudar. Da nije ranije Allahove odredbe, snašla bi vas patnja velika zbog onoga što ste uzeli. Sada jedite ono što ste zaplenili kao dopušteno i lijepo i bojite se Allaha. Allah zaista prašta i milostiv je. O vjerovjesniče, reci sužnjima koji se nalaze u rukama vašim. Ako Allah zna da u srcima vašim ima bilo šta dobro, dat će vam bolje od onoga što vam je uzeto i oprostit će vam. Allah prašta i milostiv je. Ako te htjednu prevariti, pa oni su i prije Allaha varali. Zato ti je on omogućio da ih pobjediš. Allah sve zna i mudar je. Oni koji vjeruju iseljavaju se i u borbi na Allahovom putu zalažu i metke svoje i živote svoje. I oni koji daju utočište i pomažu, oni jedni druge nasljeđuju. Onima koji vjeruju, a koji se nisu iselili, vi ne možete sve dok se ne isele nasljednici biti. Ako vas zamole da ih u vjeri pomognete, dužni ste im u pomoć priteći osim protiv naroda sa kojim o napadanju zaključen ugovor imate. Allah dobro vidi ono što radite. Nevjernici jedni druge nasljeđuju. Ne postupite li tako, nastaće smutnja na zemlji i nered veliki. Oni koji vjeruju i isele se i bore se na Allahovom putu i oni koji daju sklonište i pomažu, oni su zbilja pravi vjernici. Njih čeka oprost i obilje plemenito. A oni koji kasnije vjernici postanu, pa se isele i u borbi zajedno s vama učestvuju, i oni su vaši, a rođaci su prema Allahovoj knjizi jedni drugima preči. Allah zaista sve zna.